Izgradnja odbrambenog nasipa na reci Bjelici teče utvrđenom dinamikom. Iako je postojao manji zastoj zbog loših vremenskih uslova, to nije ugrozilo objekat i, kako kaže predsjednica opštine Lučani, radovi se nastavljaju punom parom. Izvođači koriste svaki trenutak i sve dok vremenski uslovi dozvoljavaju, znači i duže od 15 časova rade, već se primećuje ta visinska razlika. U toku leta, kad već sasvim bude odmakao posao na izgradnji zaštitne linije na desnoj obali reke Bjelice, da će se svi uključiti i da ćemo zajedno sa Srbija putevima i Ministarstvom za građevinarstvo i infrastrukturu rešiti pitanje zaštite i leve obale reke Bjelice, prvenstveno u naseljenom mestu Đerać, jer tamo štitimo naše stanovnike.